Zahvaljujemo se Allahu tebareke ve ta'ala na svakoj blagodati, a posebno na blagodati upute, na blagodati islama, na blagodati tevhida. Kao što kaže Allah tebareke ve ta'ala da vjernici govore Alhamdulillahi ladhi hadana li hada. Hvala Allahu koji nas je na ovo uputio. Wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. A mi ne bismo bili upućeni da nas Allah nije uputio. Hvala Allahu i samo Allahu što nas je na ovo uputio, a mi ne bismo bili od upućenih da nas On nije uputio. I onaj koji je iole svjestan svoje manjkavosti, svojih manjkavosti i svoje ništavnosti i svog niskog statusa u ovom gradu, u ovoj državi, a kamuli u ovome svemiru, on tek treba da shvati i da spozna Allahovu dobrotu prema njemu, sićušnom i ništavnom i grešnom i sklonom pogreškama i velikim grijesima, da ga je Allah uputio i da bude ovdje danas. Ovdje smo danas na ovome danu, odabranom danu džume, koji je odabran sam po sebi. Postoje dijela koja se zovu stotinu odlika dana džume. Stotinu odlika ovoga dana i mimo Ramadana. Hvala Allahu pa smo danas ovdje u džumi namazu kao vjernici, kao muvehidi i još u mesdžidu džamiji muslimana muvehida kojih nema mnogo. U ovome danu, u ovome blagoslovljenom mjesecu, mjesecu Ramadana, obožavajući Allaha subhanahu wa ta'ala, dok milioni ljudi, ne milioni, na svakoga od vas dolaze milioni i milioni onih koji nisu spoznali ne samo veličinu ovoga mjesta i ne samo veličinu ovoga dana i ovoga mjeseca i ibadeta Allahu, već nisu spoznali ni mudrost i razlog svog postojanja uopšte. Allah tebarek ve ta'ala objavio suri Dharijat, وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنْسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Nisam stvorio ni džinne ni ljude, to jest ni zbog čeg drugog, إِلَّا لِيَعْبُدُونَ, osim da bi me obožavali, kako su učenjaci dodali, إِلَّا لِيُوَحِدُونَ, to jest samo mene obožavali. Nisam stvorio ni ljude ni džinne, osim da bi mi, to jest samo meni, ibadet činili, pokorni bili. Ili ti u suri Nisa, وَعْبُدُوا اللَّهَ وَلَا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا. Obožavajte Allaha, činite ibadet Allahu, وَلَا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا, i ne činite mu ničega, nikoga, ni u čemu ravnim. Ne činite mu širka ni u čemu. Hvala Allahu tebareke ve ta'ala koji nas je blagoslovio time da spoznamo svrhu svog postojanja, da spoznamo Allahovu veličinu, Allahovo postojanje, Allahovu veličinu i da to priznamo. I šeitan je to spoznao. Euzubillah. Šeitan je spoznao Allahovu postojanje, razgovarao sa Allahom, Allahovu veličinu, njemu je dovio, njemu je cvilio, njemu je kmečao da mu dozvoli, da mu odloži do dana proživljenja. Spoznao i njegovo postojanje, i njegovu veličinu i snagu, ali mu je bio nepokoran. Pa zahvaljujemo Allahu tebarek ve ta'ala što smo spoznali Allahovu i priznali. Spoznali i priznali i prihvatili Allahovu postojanje, Allahovu svemoć, Allahovu vlast nad nama, Allahovu jednoću u svemu. Uluhijetu, rububijetu, esma i vasifatu, u svemu Allahovu jednoću i Allahovo pravo na ibadet, jedinstveno pravo na ibadet naš. Na naš ibadet, odnosno, u svemu, odnosno na sve naše ibadete. Na sve naše ibadete. Hvala Allahu tebareke ve ta'ala koji je učinio da spoznamo, koji je dao i smilovao nam se da spoznamo la ilaha illallah, što ne znači samo nema Boga osim Allaha. Ili Allah je Bog, eto. Već la ma'bude bi haqqin illallah. Nema ma'buda, nema onog koji se obožava sa pravom na to. Nema onoga koji se sa pravom na to obožava mimo Allaha. A ma'buda ima. Ma'budi su insekti, ma'budi su svetačke mošti, ma'budi su kipovi, ma'budi su, znači, demoni, ma'budi su faraoni, ma'budi su krstovi i kipovi i sve što ljudi obožavaju mimo Allaha, do insekata, krava, pacova i polnih organa i svega. Sve su to ma'budi, sve su to ilahi, ali nema ma'buda i ilaha ila Allah sa hakom da mu pripada pravo obožavanja, pravo na ibadet naš osim Allaha. Zato što nam niko nije od njih stvorio ni kap krvi i ni od koga ne zavisi naš jedan uzdah osim od Allaha tebareke ve ta'ala. Pa normalan čovjek, normalan, razuman čovjek, neopterećen, nevezan i neokovan predrasudama i zamlaćivanjima i zabludama, obožava onoga koji ga je stvorio, samo njega. I ne traži u tome posrednike. Hvala Allahu koji nam je pomogao da spoznamo da njemu pripada svaki ibadet, podlačim svaki ibadet. Rekao u suretul A'raf, ela lehul halku wal amr. Tebarek Allahu rabul alemin. Njemu pripada el halku wal amr. I stvaranje i naredba. Njemu pripada stvaranje i naređivanje. Odnosno, o insanu, za neke bolje reći, o hajvanu, onaj koji te stvorio, on ti jedini smije i može, ima prava
narediti. On smije da naređuje, to i rade, ali on ti jedini smije biti onaj koji ti naređuje i koji ti zabranjuje. Lehul halku wal emr, njemu pripada stvaranje, njemu pripada naredba. Onaj koji te stvorio, samo ti on može i smije, odnosno smiješ dozvoliti da ti samo on, da ti on samo on bude onaj koji ti naređuje i koji ti zabranjuje. Također rekao u suri Jusuf, na jeziku Jusufa, alejhiselam, ali riječi koje se tiču svih nas od početka stvaranja, tiču se sveg stvaranja svih ljudi, kad je rekao inil hukmu ila lillah, a sud, vlast, zakonodavstvo pripada samo Allahu, nije sud niči osim Allahu, emre ella ta'budu ila ijah, naredio je da ne činite ibadet nikome osim njemu, naredio je da ne činite ibadet nikome osim njemu, a spomenuti je ibadet zakonodavstva i njegova vlast. Dakle, samo iz ovoga ajeta je dovoljno shvatiti širk današnjice, širk demokratije. Dakle, da je Allah rekao sećda ne pripada nikome osim Allahu, kao što znamo da ne pripada, ali kad bi doslovce stojalo u Kur'anu ili u hadisu, sećda ne pripada nikome osim Allahu, a naredio da ibadet činite samo njemu. Mi bi shvatili da ibadet, govori se o sećdi, ta ibadet, sećde, ne smeš činiti nikom osim Allahu. Ali ovdje nije rečeno sećda, ni poznavanje gajba, ni traženje oprosta, već je rečeno sud, vlast, zakonodavstvo pripada samo Allahu, a naređeno je da ibadet, taj ibadet priznavanja prava na propisivanje zakona, da ne činite nikome osim njemu. Zalike dinul qayyim, to je ispravna vjera. Walakin ekthere nasi la ya'lamun, ali većina ljudi ne zna. To su ti milioni. Većina ljudi ne zna, to su ti milioni. Milijarda i nešto, ne milioni, već milijarda i nešto koji to ne razumiju. I to nije samo milijarda i nešto kršćana i skoro pa milijarda budista ili hindusa, već je to milijarda i preko milijarde takozvanih muslimana koji ne razumiju ovu vjeru. Hvala Allahu tebarek ve ta'ala, pa nas je uputio na njenu spoznaju.